Državne apoteke u Kragujevcu snabdevene su dovoljnim količinama maski, alkohola, ali i lekova za sve ostale hronične bolesti. Na pragu jeseni građani se posebno interesuju kako što bolje pojačati imunitet. U moru saveta i preporuka običan čovek se najčešće izgubi, pa je zato najvažnije da se isprate saveti lekara. Da počnemo od vitamina C, nekog raširenog vitamina koji stalno uzimamo u obliku limunade ili u obliku suplemenata. Zaista je to prvo hidrosolubilni vitamin, znači možete dosta da ga uzmete, a da neće izazvati hipervitaminozu. Prilično je siguran. Mineral cink, jako značajan za imunitet. Vitamin D obavezno i pored vitamina D magnezijum, zato što on omogućava aktivaciju vitamina D i također učestvuje u oko 350 enzimskih reakcija u organizmu, u ćelijama samim, jako je bitan. Neke analize u Sjedinjenim Američkim Državama, neke njihove studije pokazuju da se u stresu magnezijum iz ćelija povlači u međućelijski prostor pa se lakše izbacuje urinom, tako da se nadoknada u stresnim vremenima, ovo jesu takva vremena, preporučuje dodatno. Ljudi koji imaju problema sa disanjem u ovom periodu godine teško podnose maske, pa se preporučuje građanima koji pate od hroničnih bolesti da se vizirima zaštite prilikom kretanja, odnosno boravka u zatvorenim prostorijama. Za mališane koji su pre mesec dana počeli školovanje, pored bukvara, obavezni predmeti postali su maske i viziri. Verovatno problem postoji samo sa najmanjom decom. Nije to lako objasniti nekom decu koji ima 6-7 godina da mora da nosi masku, ali ja sam zato da roditelji budu dosledni u tome da oni nose i prosto se dete ugleda na svoje roditelje. Znači, kad dete vidi da roditelj vodi računa da redovno pere ruke, da dezinfikuje ruke, da nosi masku ili neku drugu zaštitu, vizir, naočare, pa i ono će to mnogo lakše prihvatiti. Ako mu vi govorite da treba da nosi, a vi to isto ne radite, to nije jednostavno. U Evropi ponovo raste broj obolelih od COVID-19. Najviše slučajeva beleže Češka, Velika Britanija, Španija, Rumunija, a u Francuskoj i Austriji škole su zatvorene na samom početku godine. Ukrštanje sezonskog gripa i koronavirusa se očekuje sa zebnjom, pa je još jednom naglašeno da ukoliko se češće peru ruke, obavezno drži rastojanje od drugih ljudi i nosi maska u zatvorenom prostoru, stepen zaštite iznosi od 95 do 99%.